doar în mâine găcetă și napu ca ei și au mai treci video. Jer iskreno nisam imao vremena, a najbrže što napravim je montaž, zato ga i gledate po treći put. Uglavnom, komentari su uvijek dobrodošli, pa napišite kako vam se svidio montaž i slobodno možete staviti šta da igram sljedeće, pa ću možda i odigrati, ali što se tiče gameplaya nisam još siguran. Do sljedećeg videa, pozdrav! I'm gonna be